Milost Gospodina našega Isusa Krista, rođena od Marije Djevice, ljubav Boga i zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. Draga braćo i sestre, od srca vas pozdravljam, napose članove udruge S Marijom za život i udruge Cenakul, koji se u okviru svoje 40-dnevne korizmene molitve za život u Požeškoj crkvi Svetoga Lovre pridružuju ovom svetom slavlju, da bismo zajednički molili na navedenu plemenitu nakanu. Već na početku ovog slavlja zahvaljujem vama, članovima spomenutih udruga, što ste prepoznali da je crkva mjesto molitve i da nije primjereno pitanje nerođene djece svesti na manifestativnu razinu, te molitvu izložiti opasnosti folklorizacije ili svojevrsne provokacije. U odjeku svetkovine Gospodinova navještenja, završavajući korizmenu 40-dnevnu molitvu za život, sabrali smo se u našoj katedrali da bismo blagoslovili obnovljeni oltar Gospe Lurdske. Ovaj oltar s kipom Gospe Lurdske nabavio je župnik Ivan Bošnjak 1893. godine od tvrtke Ferdinanda Štuflesera u Gredenu u Tirolu, zajedno sa suprotnim bočnim oltarom pohoda Blažne Djevice Marije. Dakle, od 1893. godine pa sve do danas, pred ovim Marijinim likom okupljali su se mnogi vjernici iz grada Požege i okolice da bi Isusovoj majci iskazivali svoju odanost, a onda i molili je za pomoć i zahvaljivali za primljene milosti. Ovaj obnovljeni oltar i kip Gospe Lurdske, kao i tijekom mnogih ranijih godina, očituje koliko je i na koji način Blažena Djevica Marija povezana s Kristom i s nama, njegovom crkvom. Sveta je Marija majka vidljivog Krista, koji je slika Boga nevidljivoga. Ona je slika, pralik i uzor crkve. U njoj kao u najčišćoj slici crkva s radošću promatra što i sama u potpunosti želi biti. Marija je naime pralik u kojem crkva upoznaje pouku i put do savršenog jedinstva s Kristom. Marija je uzor na koji se Kristova zaručnica oslanja u izvršavanju apostolskog poslanja. Stoga vas sve pozivam, braćo i sestre, da pažljivom dušom i gorljivim srcem sudjelujete u ovom svetom činu blagoslova obnovljenog oltara. Slavimo svoga Spasitelja koji se udostoja roditi iz Djevice Marije i recimo zajedno: neka nas zagovara majka tvoja, Gospodine. Neka nas zagovara majka tvoja, Gospodine. Spasitelju svijeta, ti si snagom svoga otkupljenja unaprijed očuvao svoju majku od svake ljage grijeha. Sačuvaj nas da budemo čisti od grijeha. Neka nas zagovara majka tvoja, Gospodine. Otkupitelju naš, ti si Djevicu Mariju učinio svojim prebivalištem i svetištem Duha Svetoga. Izgrađuje nas u hram u kojem će Duh tvoj uvijek prebivati. Neka nas zagovara majka tvoja, Gospodine. Naš veliki svećeniče, ti si htio da tvoja majka stoji uz tvoj križ. Daj da se po njezinu zagovoru kao zajedničari tvojih muka radujemo. Neka nas zagovara majka tvoja, Gospodine. Kralju kraljeva, ti si htio da tvoja majka bude zauvijek s tobom, dušom i tijelom na nebo uznesena. Daj da nam duša bude obuzeta onim što je gore i da za tim težimo. Neka nas zagovara majka tvoja, Gospodine.
Gospodaru neba i zemlje, ti si Mariju kao kraljicu postavio sebi s desna. Daj da i mi zavrijedimo biti sudionici njezine slave. Nek nas zagovara majka tvoja, Gospodine. Slavimo te, Gospodine Bože neizrecivi. Prije postanka svijeta postavio si Krista počelom i svrhom svega. Po divnoj si odluci svoje ljubavi njemu pridružio blaženu djevicu Mariju da bude roditeljica i družica tvoga sina i tako postane pralik i uzor crkve, a svima nama bude majka i odvjetnica. Ona je siromašna i ponizna službenica iz koje je proizišlo sunce pravde, sin tvoj, Gospodin naš Isus Krist. Otče sveti, ponizno te molimo, blagoslovi ovaj obnovljeni oltar posvećen na čast blaženoj djevici Mariji, Gospi Lurdskoj, i daj da svi vjernici koji se budu pred njim u molitvi okupljali trajno budu pod njezinom zaštitom, te u srcu nose lik što ga očima promatraju. Neka im vjera bude nepokolebljiva, a ufanje čvrsto, ljubav hitra, a poniznost iskrena. Daj im u bolima snagu, u siromaštvu dostojanstvo, u protivštinama podnošljivost, u uspjesima zajedništvo. Neka budu graditelji mira i vršitelji pravednosti. Neka putuju svijetom u ljubavi i prema tebi i prema braći, dok ne stignu u tvoj sveti grad, gdje nas blažna djevica majka zagovara kao kraljica. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. Sada na obnovljenom oltaru. Želimo
jedinstvenim srcem i pobožnošću uputiti sada Gospi Lurskoj onu molitvu na koju je potaknula malu Bernardicu kad se ukazala. Molitvu Svete Krunice. Vjerujem u Boga Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, i u Isusa Krista, Sina njegova jedinoga, Gospodina našega, koji je začet po Duhu Svetom, rođen od Marije Djevice, mučen pod Poncijem Pilatom, raspet, umro i pokopan, sašao nad pakao, treći dan uskrsnuo od mrtvih, uzašao na nebesa, sjedio desno Boga Oca svemogućega, odonu će doći suriti žive i mrtve. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebo, tako i na zemlji. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji neka nam umnoži vjeru. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji neka nam učvrsti ufanje. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoj, Isus, koji neka nam usavrši ljubav. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoj, Isus, koga si djevice po Duhu Svetom začela. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koga si djevice po Duhu Svetom začela. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koga si djevice po Duhu Svetom začela. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koga si djevice po Duhu Svetom začela. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koga si djevice po Duhu Svetom začela. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koga si djevice po Duhu Svetom začela. Zdravo Marijo, milosti puna,
puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koga si Djevice po Duhu Svetom začela. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koga si Djevice po Duhu Svetom začela. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koga si Djevice po Duhu Svetom začela. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koga si Djevice po Duhu Svetom začela. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenog ognja, dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najpotrebnije Tvoje milosrđe. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koga si Djevice Elizabeti u pohode nosila. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koga si Djevice Elizabeti u pohode nosila. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koga si Djevice Elizabeti u pohode nosila. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koga si Djevice Elizabeti u pohode nosila. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koga si Djevica Elizabeti u pohode nosila. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koga si Djevice Elizabeti u pohode nosila. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koga si Djevice Elizabeti u pohode nosila. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koga si Djevice Elizabeti u pohode nosila. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koga si Djevice Elizabeti u pohode nosila. Sveta Marija, Božja Matko,
Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koga si djevica Elizabeti u pohode nosila. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenog ognja. Kojima je najpotrebnije Tvoje milosrđe. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koga si djevice rodila. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koga si djevice rodila. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koga si djevice rodila. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koga si djevice rodila. Milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koga si djevice rodila. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koga si djevice rodila. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koga si djevice rodila. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koga si djevice rodila. Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koga si djevice rodila. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koga si djevice rodila. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenog ognja, dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najpotrebnije Tvoje milosrđe. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji.
Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus, koga si djevice u hramu prikazala. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus, koga si djevice u hramu prikazala. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus, koga si djevice u hramu prikazala. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus, koga si djevice u hramu prikazala. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus, koga si djevice u hramu prikazala. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus, koga si djevice u hramu prikazala. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus, koga si djevice u hramu prikazala. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus, koga si djevice u hramu prikazala. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus, koga si djevice u hramu prikazala. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus, koga si djevice u hramu prikazala. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja. Osobito one kojima je najpotrebnije tvoje milosrđe. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus, koga si djevice u hramu našla. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus, koga si djevice u hramu našla. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus, koga si djevice u hramu našla. Sveta Marija,
Ovo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koga si djevice u hramu našla. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koga si djevice u hramu našla. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koga si djevice u hramu našla. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koga si djevice u hramu našla. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koga si djevice u hramu našla. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koga si djevice u hramu našla. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koga si djevice u hramu našla. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenog ognja, dovedi u raj sve duše. Zdravo kraljice, majko milosrđa, živote i slasti, ufanje naše zdravo. Tebi vapijemo prognani sinovi Evini, tebi uzdišemo tugujući i plačući u ovoj suznoj dolini. Svrni dakle zagovornice naša, one svoje milostive oči na nas, te nam poslije ovoga progona ukaži Isusa. Blagosloveni plod utrobe svoje, o blaga, o mila, o slatka, djevice Marija. O Isuse, ovo je tebi za ljubav, za obraćanje griješnika i kao naknada za uvrede koje se nanose bezgrješnom srcu Marijinu. Želim vam, draga braćo i sestre, da pred ovim oltarom i pred ovim kipom Blažne Djevice Marije svaki od nas i svaki od vas bude poput Bernardice, koja je očima zagledana, a srcem vodi razgovor, dijalog o važnim pitanjima svoga i našeg života. Pa da se svatko od vas, osobito u poteškoćama i nevoljama, zna sporazumjeti s Isusovom majkom, naći kod nje utjehu i snagu, zanositi one terete koje nam je Bog povjerio, svakome osobno i svima zajedno. Neka je blagoslovljeno sve što će se pred ovim oltarom i kipom duhovno događati.